Na samom početku današnjeg zasedanja lokalnog parlamenta odbornici su usvojili predlog da se o pojedinim tačkama dnevnog reda vodi objedinjena rasprava kako bi bili što efikasniji u radu. Prva i najvažnija tačka svakako je bila odluka o budžetu opštine Šid za 2024. godinu. Na 41. zasedanju lokalnog parlamenta odbornici su imali ispred sebe dnevni red koji je sadržao veoma važne tačke za funkcionisanje lokalne samouprave. Naravno, prva od njih je odluka o donošenju budžeta za 2024. godinu, koja je uspešno i realizovana, tako da možemo da nastavimo sa svim onim aktivnostima, projektima i normalnim funkcionisanjem svih institucija na teritoriji opštine Šid. Sam budžet je planiran tako i očekuje se njegova realizacija u smislu realizacije projekata koji su ili započeti u prethodnom periodu pa će biti nastavljeni u 2024. godini ili novih projekata koji će svakako omogućiti bolji i funkcionalni život građana opštine Šid. Osim toga, imali smo na dnevnom redu i tačke koje su vezane za programe rada, odnosno finansijske planove mesnih zajednica na teritoriji opštine Šid, koji će pratiti praktično budžet opštine Šid, odnosno prvenstveno će se bazirati na realizaciji projekata koji su bili ove godine i koji će se nastaviti sljedeće godine i naravno nekih novih koji će svakako biti i infrastrukturni i u oblastima koji su vezani za kulturu, zdravstvo i ostale. Što se tiče samih finansijskih planova, odnosno budžeta, mogu da kažem da je planirana na realnom osnovu, na osnovu iznosa koji su realizovani u prethodnom periodu, naravno sa svim svojim uvećanjima na koje očekujemo da će se dogoditi tokom 2024. godine u smislu sredstava koje planiramo da realizujemo iz drugih izvora finansiranja, kao što je to bilo i ove godine, odnosno iz republičkih, odnosno pokrajinskih fondova i svih drugih koji će nam omogućiti da realizujemo sve ono što smo planirali. Pored toga, odbornici Skupštine opštine Šid danas su usvojili i kadrovski plan opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva i stručnih službi opštine Šid za 2024. godinu. Dve tačke su se odnosile i na razrešenje i imenovanje direktora turističke organizacije Šid, Zorice Grahovac. Usvojena je i odluka o donošenju programa za unapređenje položaja mladih opštine Šid i akcionog plana za njegovo sprovođenje od 2024. do 2027. godine. Većinom glasova odbornici su danas dali i saglasnost na nacrt javnog ugovora o javnom-privatnom partnerstvu za dugoročnu isporuku toplotne energije za grejanje 24 javna objekta uz rekonstrukciju sistema za proizvodnju toplotne energije u opštini Šid.